Oni žive kao nomadi, njihova kuća je kuća, putujuća. Na putu se rađaju i umiru. Oni žive za aplauz, sebi ne smeju da dozvole ni jedan loš dan, jer svaki pogrešan pokret može života da ih košta. Mnogi od nas su uživali gledajući cirkuske predstave, ali da li smo se pitali šta se dešava kada se svetlo u šatoru pogasi? A kako izgleda život iza cirkuskih kulisa? Ovde smo sa krotiteljem životinja, Armandom Fernandino, je li tako? Koja se jamo tu, te kjame Armando Fernandino. Vrlo interesantan posao. E sad, ono što sam ja videla dok sam gledala tvoju cirkusku tačku, je da si ti jako nežan prema životinjama. Kolo ke guardava lei al cirkuso, ke se i troppo, come si dice, gentile con animali. Sì, perché loro sono i miei bambini. Io l'ho cresciuto da piccolini quando sono oni nati. Oni su njegova djeca. Aha. On ih je odrastao. Od kako su mali bili, on ih je preuzeo i... Sua madre non li ha voluti, io l'ho presi con mene leto. Njihova majka nije ih htjela. On ih je uzeo sa sobom u krevetu. Si davo biberon, latte, bere. Dao im je flašicu. Kao beba. Pulire. On ih je prihvatio kao mali, tako čistio za njima. Quindi sono tutti i miei figli. Tako da, svi su to njegova djeca. Reci mi, molim te, to je prelepa priča, koliko si siguran, ipak su to divlje zveri, koliko si siguran da te neće povrediti? Vidim da im nikad ne okrećeš leđa. Come fai a sapere che non ti mangiano, che ti fa qualcosa di male, perché sempre, guarda che tu stai dritto, non stai male, mai con le spalle. Vabbè, quelle delle spalle perché non devi fare le spalle al pubblico. Non è per le tigre. Neće da se okrene zbog publike, ne zbog tigrova. E non hai paura? No, non ho paura perché, come ripeto, sono miei figli, io l'ho cresciuti e io conosco il carattere. Ne plaši se zato što to su njegova djeca, on ih je odrastao, vaspitao. Io conosco il loro carattere, se loro sono nervosi, io lo so già che sono nervosi. On poznaje njihov karakter, zna kad su nervozni, kad su srećni, apsolutno sve zna oko njih. Je se dešavalo nekad da tigar krene na tebe? Su često kolike volta ke tigro, a ne, nikad. A dobro, pošto si od rođenja u cirkusu, pretpostavljam da su... Kvase da kondo se i na to. Pretpostavljam da su se i roditelji bavili, jel tako? Su oni bili krotitelji i životinja? Anche tu i genitori hanno fatto questo che fai tu adesso, questo lavoro. Tutti i miei fratelli hanno fatto numero dei tigri. Da, svi njegovi roditelji, čak i njegova braća. Aha, znači baš su krotitelji životinja bili, jel tako? Dobro, od početka, znači kad si bio mali, kako uopšte ta ljubav prema životinjama usađena u tebe? Da, onda je i piccolo. Come hai fatto a amare così tanto gli animali? Perché ci cresci insieme, li guardi le cose, ti innamori subito, ti innamori. Zato što od malen ih je podizao i tako rasta ljubav iz dana u dan. Pravo, isto kao beba. Znači, on je svaku životinju praktično od malena trenirao, jel tako, Irsi? Jeste. Šta bi bilo, da li ti se dešavalo nekad da dobiješ velikog tigra, velikog lava ili već šta god? Su često kolike volta che è venuto un grande tigro, che non era piccolo. Sì, sì, è successo. Con loro anche puoi lavorare, che è un anno o due. Però sempre non è come tuo bambino. È come lavorare con una persona che tu non conosci. Desilo se, ali jednom ili dva puta, po godinu dana je morao sa njim da radi to, ali opet nije isto kao što je sa njima, jer ipak ih je odrastao od kako su maleni bili. I da li si imao strah od tigrova ili lavova koji su veliki, koji ti dođe? Ali pa uradi, koji li grandi ke su muđa venuti? Ne. A da li se dešavalo, recimo, da čuješ da je neka životinja iz cirkusa napala nekog? Su često... Majke ili tigrova, fatto male a qualcuno, non a voi, a qualcuno di pubblico, qualcosa di genere. Ne, nikad. Vidimo da imaš i nilskog konja ovde, koliko poznato je da, recimo, po statistici veća je smrtnost od napada nilskog konja čak nego od tigrova. Questo. Ha visto che c'è questo? Sì. E che lui è più, come si dice, che ti fa male? Lei è più pericolosa di tigre. Pericolosa di tigre, sì. Questo dice. Come fai? Kako si njih podizao, da. Sa njim ne, isto je, sve njemu isto. Znači isto je kao bebu. Jeste, jeste. Bambini, devi baćarli, devi amarli, devi... Treba da ih ljubiš, da im daš nježnosti, ljubavi i...
Videla sam kako ih hraniš hlebom, kako ih maziš, kako si... A visto vidim kome da daj si... pa nekome ili... A vidim da se često i ljute... Da se tu daje more, ali animali, animali onda ljubav. Ako ti ne daš životinji ljubav, onda ne može ni oni tebi. A reci mi, kako ti ulaziš u kavez i češljaš ih, neguješ ih, jel tako? Tu entrin dento ili faj pulire, tu to, jest. I bez problema to radiš, jel tako? Znači, problema, ne su. Jel oni uživaju dok ih češljaš, dok... A kad je to vreme kada ne trebaš da uđeš? Da li ti daju signal da nisu raspoloženi da se druže? Tu quando sai che non devi andare dentro, quando loro sono nervosi. Quando c'è periodo di calore con femmine e maschi. Ne smije da uđe jedino kad treba da se sastavljaju muž i žena. Aha. E onda ne smije da uđe unutra jer su opasni. Quello è il momento più pericoloso. Da, to je najopasniji. Due settimane. Tako bi trebalo da bude i među ljudima. Da, jedna ono. Intimnost znači se poštuje. Uvijek žene su krive. A žene, da. Znači u životinskom svetu. Hvala lepo, super. Reci mi, molim te, videla sam, ovdje bio jedan lav, međutim nismo ga videli na predstavi. Šta se desilo sa lavom? Perché non è uscito Alex? Alex, perché questo è il periodo di calore di Alex e si picchia njegov, con altri maschi. Sad è njegovo vrijeme za žensko, pošto on je muško. I onda ne smije jer je mnogo opasan da ne bi povrijedio tigrove. Uh-huh. Onda je bolje da ga skrajne, da ne bi razmišljao. Non è per me, però si fanno male loro, perché c'hanno unghie. Nije za njega, nije zbog njega, nego već za njih, da ne bi povrijedio ipak. Jer je mnogo opasan. Koliko u proseku žive tigrovi lavovi? Koji je njihov životni vek? Quanti anni facciano loro? Quanti anni vivono tigrovi? In libertà vivono poco, 18, 15 kad anni. Kad su slobodni, 15 do 18 godina. Però qua? Qua vivono 25, 20, ali, ultima che ho avuto... Ali ovako cirkus 20, 25 godina. Anche 32 anni ne mora. Zadnji ko je bio, pa je umro, bio je 32 godine. Kako ti je bilo kad te ostavio tako dobar drug s kojim si proveo toliko puno vremena? Aj pianto quando ti ha lasciato quello da tre... Certo. Da, bilo mu je teško. Plakao je. Uh-huh. Pianto? Molto. Plakao je mnogo. A reci mi, kako dolazite do tih malih divljih životinja? Gde ih nalazite? Ko ih nabavlja? Da dove nabavlja? Pate, da dove hai questi tigri piccoli, li compri, li fai? Sono tutti nati in casa loro. Svi su figli rođeni... Figli di quello, loro sono figli di l'altro che è morto. Aha. Questi ovo su sva djeca altri... od onoga što je umro. Dobro. Znači sve ide djeca na djecu. I tako ih on podižu. Kao i vi u cirkusu, jeste, jel tako? Jeste. Kao i tako ljudi. Životinje. Nova generacija. Da li si srećen što živiš u cirkusu ili bi mogao da zamisliš svoj život nekako drugačije? Sei contento che vivi al circuso, ovo je un'altra vita. No, questa è la mia vita, sono ne, ovo je njegov život, tu se rodio, navikao je. Ho provato a fare una vita normale, dopo 2-3 mesi sono ritornato a casa. Probao je da živi drugi život, ali mu se nije svidjelo, za 2-3 mjeseca se vratio kući kod svojih životinja. Ovo je njegova kuća, njegov Bravo. Dom. Bravo, super. Reci mi, molim te još, sa kojim si sve životinjama radio? Con quanti animali hai lavorato? Tanti. Tanti. Mnogo, ne može da ih prebrojim. Jel bio slon, pošto sad nemamo na predstavi slona? Che è grande, come si chiama quello... Elefante. Elefanti. Abbiamo avuto anche elefanti, da, imali girafa, su. Tutte bene. Girafe, imali su sve. Koje su životinje najlakše za dresuru? Koje su po tebi Quale sono più milo... Qual è il miglior animale che puoi lavorare con lui però poco, che non è pesante? Animali sono tutti uguali come persone. Svi su isti isto kao osobe. Chi può fare questo cosa, chi non lo può fare. Ko ne može da radi ono. Znači, tu devi stare con l'animale da bambino e vedere cosa lui può fare prima. Moraš da budeš sa životinjama od maleni da ti vidiš šta on može da uradi, šta ne može. Njemu je sve isto. Poi tutto comincia giocando, come le onda tigri. Sve počinje u igru. Le tigri io c'ho il loro recinto fuori lì con sgab. Oni imaju svoj prostor. Za igru i tako dalje, oni gleda uvijek, oni gleda kako oni skaču, kako voka i tako on zna koji kako može da i šta može da predstavlja. Da li mogu da te zamolim da uđeš i da pomazniš recimo tigra i nilsko konja za kraj? Po entrare la dentro, per... come se dice? Per un po', quello è quello, grande.
Evo, sad ćete da prisustvujete. Dormono, sad spavaju. On po danu spava na sunce, popodne ide, tamo unutra ima bazen, pođen se sunča. Šta misliš, je li osjećaju životinje kada se neko plaši? Cosa pensi? Loro sentono quando qualcuno ha paura di loro. Sì, da. Znači osjećaju i da se ti ne plašiš? Sanno che tu non hai paura. Sanno che non ho paura e sanno anche chi non li piace. Znaj... Loro sentono già quello che vedono, sentono quello non piace a me, animali. Kad ih neko pogleda, on tačno zna, životinja kaže, ovo me se ne sviđam. Znači, tačno zna čak i osobe kome se sviđam, kome se ne sviđam. Bravo. Super, Arnando, hvala ti, vidim da rastavljate šatore i neću više te zadržavam. Hvala puno. Ovdje sam sa direktorom cirkusa, Jerijem. Jerry, hvala ti što si izdvojio vreme. Znam da se pakujete i da vam je jako naporan dan. Qua il direttore Jerry. Grazie molto perché stai lavorando con noi 10 minuti. Ono što je jako bitno da naši gledalci vide kako izgleda uopšte i pakovanje, raspakivanje šatora, ne samo ono što se dešava na cirkuskim predstavama. Zato smo i došli danas. Qua stiamo per guardare come... montate, desmontate, non solo per guardare com'è il circo dentro, anche davanti. Po ovome što vidim, cirkuski život nije ni malo lak, jel' tako? Cirkus non è neanche un po' difficile. Molto difficile. Molto difficile, molto mnogo difficile. Teško. Molto difficile. Šta je to što je sve teško? Cos'è quello difficile? Tutto, tutto quello che c'è dietro, tutto il lavoro, non è solo... Sve ono što je iza, čitav rad, sve. Questo già è cominciato, adesso questi sono 4 giorni di sacrificio, smontare... Ovo je sad počelo i sad će to da traje 4 dana da bi desmontirali. Smontare, viaggiare con i cami, montare... Sad treba da putuju, onda opet tamo da montiraju... Veoma, veoma teško. I svi učestvuju, koliko vidim, znači niko nije pošteđen od rada. Svi rade... Tutti lavorano, nessuno non scappa che non vuole lavorare. No, tutti insieme. Tutti collaboriamo, tutti. Svi zarađuju zajedno. Questo è il bello del circo, perché è una grande famiglia. To je najljepšo cirkus, jedna velika porodica koja se pomaže. Ci aiutiamo uno con l'altro, ci aiutiamo. Baš kao prava porodica. Znači, funkcionišete kao porodice. Reci mi, molim te, ti si od svoje... 12. godine praktično direktor cirkusa, je li tako? Koze? Od 12. godine je direktor cirkusa. Dodici anni sei il direttore di cirkus. No, sono 40 anni direttore. 40 godina. 40, znači, a počeo si sa koliko? Hai cominciato da quando? Quando papà comprò il circo io avevo 14 anni. Kad njegov otac je kupio cirkus, on je imao 14 godina. 14 godina. I ti si počeo kao direktor da radiš, 40 godina zadnjih si direktor, jel' tako? Tu sei direttore 40 anni, allora. Io, non solo io, papà e i miei fratelli, la mia famiglia. Njegov otac, njegova braća, njegova porodica. È una compagnia. To je jedna... Kompanija. Kompanija. Reci mi, molim te, nekih interesantnih stvari, koliko vidimo, znači vi živite u tim kamionima. Quello che le interessa è quello che voi vivete in campetto.
rađate se praktično, deca se rađaju. Koja fate anche i bambini, tutto, ljudi tutto, se venčavaju, sve se dešava na putu. sve rade tu, ali djeca se ne prave tu, već ih kupuju. A kupujete djecu, dobro. È normale, no? To je anche, sasvim normalno. Anche il viaggio di nozze li facciamo. To je sasvim normalno, moraju, tako jer to je njihova kuća. Noi abbiamo le nostre roulotte che sono come dei mini appartamenti, diglielo. To su kao apartmani za njih. Reci mi, Jerry, molim te, jel se dešavalo negde u putu da se desi neki komplikovan porođaj i da ne znate šta ćete, da se nalazite negde gde nema bolnice? Su često qualche volta che ha nato, qualche donna, il bambino e non sapete cosa fare, che non c'è l'ospedale, non c'è niente. No, vabbè, maggior parte delle volte sempre siamo stati in cittadine dove ci sono ospedali. Oni pretečno su veliki su gradovi, tako da uvijek su imali bolnicu blizu, tako nisu nikad taj problem imali. E spiega, noi siamo gente normale, non siamo come i zigani o i zingari che non hanno posto. Noi, mi smo senza običan ofesa, narod, senza ofesa mi smo di jedan mondo. Narod, čas izuzetaka, nismo cigani, nismo uličari, već normalan narod koji zna šta on hoće i kad hoće. Reci mi, šta se dešava kada, recimo, neka učesnica na traspezu ili nebitno akrobata ili šta god, znači kada je trudna, da li je pošteđena od nastupa ili se čeka porođaj? Quando è una donna incinta, allora non va al... No, lei una volta che si sa che è in gravidanza, lei smette di fare... Automatski čim saznaju da je trudna, već mjesec i po automatski prestaje da radi. A kako ste organizovani za čuvanje dece? Kako, recimo, se čuvaju deca dok neko nastupa? Chi guarda i bambini quando voi lavorate, che le madre lavorano... Allora... Loro li guardano, fanno tutto insieme, lavorano e guardano i bambini. Sve rade zajedno, čak gledaju djecu, rade zajedno sve. Oni su porodica, veliki su, tako da jedan drugi čuvaju. Koliko sam shvatila da ovde, recimo, ne sme da se desi da imaš loš dan, jer može da te košta života. Quanto ha capito lei, non puoi avere un giorno di male, che succede qualcosa, che ne so io. Questo mestiere, il rischio c'è, non è che non c'è, c'è sempre qualcuno che può fare male. Za ovaj posao rizik ima, ne može da kažeš da je sve pod kontrolom. In tutti i mestieri, non è che solo nel circo. U svaki posao je... Ne samo u cirkus. Jel bilo nekih nezgodnih situacija gde baš se onako desilo nešto na šta nisi mogao da utičeš? E successo qualcosa che qualcuno ha fatto male? E succede quando un acrobata mette male un piede, può prendere una scorta durante lo spettacolo, un trapezista, un momento di svenimento può cadere. Dešava se da je narod nemiran, pa... Speriamo che non succede mai. Nadam se da nikad neće da se desi ništa loše, ali... La vita è questa, il destino è questo, non possiamo prevedere cosa... Život je takav, sudbina je takva, ne možemo nikome da predvidi sudbinu. A reci mi, Jerry, vi radite svaki dan, jel imate uopšte vreme za odmor? Kad se odmarate? Lavori tutti i giorni. Hai il giorno che è solo per te, che hai... No, noi siamo... Come una vacanza? Noi lavoriamo sempre, la vacanza non è, a noi non è programmata, ce la vogliamo... Se la vogliamo ce la troviamo noi, se la vogliamo. Non abbiamo un programma di vacanza. Nemaju program za odmor i to, ali oni kad hoće uzimaju svoje vrijeme i onda... Se poi vogliamo noi decidiamo, ok, oggi due giorni non voglio lavorare. Oni odlučuju dva dana da ne rade, da su slobodne. Kad njima to odgovara, kad on ima potrebu i osjeća da je potrebno. Reci mi, kada se ugase šatorska svetla, znači, kako onda izgleda večer? Kako provodite večer prosto tad? Kad se završe predstave? Quando finisce alla notte, alle 10, quando finisce tutto, e si chiude tutto, cosa fate? Dove andate? Dove andiamo? Ci andiamo a lavare, ci andiamo a rilassare, ci andiamo, ci guardiamo la televisione. Kad se završi sve, idemo u kampove, kupamo se, gledamo televizor, odmaramo. E poi se abbiamo una bella moglie andiamo a fare l'amore con una bella moglie, se no andiamo fuori a trovarcela. I ako ima neko lijepo ženo ide da... Vabbè, quello dopo lo taglia. Capito? Mi vremena za ljubav ima, jel? Ce l'hai vreme per amore? Come? Per amore, ce l'hai il tempo. So. Il tempo? Dobbiamo cercarcelo, dobbiamo trovare. Mora da ga traži. Ženu nalaziš iz drugog cirkusa i dovodiš je ovde, jel tako? To je otprilike neka taktika.
Tu la moglie trovi in un paese e li porti con te o come? No, ci incontriamo e tutti nel... possiamo anche da gente da ferma, non è per forza deve essere del circo. Ne mora da bude iz cirkusa, može da bude i obična žena. I onda postane deo cirkuske trupe, nadam se, Laura... Come io, mia moglie è del circo. Njegova e žena iz cirkusa, iz porodice cirkusa. Le mogli degli altri miei due fratelli non sono del circo. Žene od njegova dva brata nisu iz cirkusa. Aha. Tako da... Jerry, koliko imaš dece? Quanti figli hai? Io, cinque. Pet. Petoro. Ok, super. Pošto si mi rekao da imaš samo 10 minuta... Vuoi sapere quanti amanti ho? Hoćeš da znaš koliko ima ljubavnica? Može. Si, poj, poj. È uno scherzo. A, šali se. Ništa, pošto si rekao da imaš 10 minuta, ja te neću zadržavati. Čovjek je direktor cirkusa i moramo to da poštujemo. Skuza, sono già 15 minuta. Skuza, sono già. Divan, si hvala ti puno. Grazie molto. Želim ti puno uspeha u radu. Nadam se da ćemo se uskoro opet vidjeti. Prego. Nalazimo se i ispred šatora akrobatkinje Dolly Creston, jel' tako? Tako da je ona vrlo gostoprimljiva i bez obzira na sav ovaj haos koji imaju danas vezano za rasklapanje šatora, ona je htjela da nas ugosti baš kod nje u šatoru, tako da idemo da vidimo kako se živi pod šatorom. Dolly! Da? Hi! Nice to meet you. Nice to meet you. Okay. Okay, I will. Wow. It's a little bit little. Oh, great. Dobila sam i kafu. Prelepo. It's a little bit little, but it's very good. No, it's great. It's great with many taste. Yeah. Gosti smo kod Dolly koja nas je oduševila sa svojim akrobatskim tačkama. Tu aici sunt tem pentru Dolly, care e akrobatore. Ti si četvrta generacija, jel' tako? Tu ješ znači, koja odrasta u cirkusu. Da, kada je kućerkus. Da, familije mele, da. Da, od njene porodice. Znači, im čerka sa ciljem tradicija, kad moj mulj. I pokušavaju da idu od koljena na koljeno. Znači, čak njena djeca sada idu, pa tako svi. Kako je izgledalo uopšte to, znači, odrastanje u cirkusu i kako si počela, znači, da vežbaš te akrobatske tačke? Ko te uči o tome? Cum ai început să lucri? Cine te-a învățat să faci? Tatăl meu m-a învățat. Nienu tăț, pe nauciu sfe. Od căcui m-a la 6 godina. La 8 ani am început lucru în spectacol. Od 8 godina e veci izașla na scenu. Și de atunci până acum am lucrat. I od tada do sad, non-stop. Kako si učila da se prevrćeš u vazduhu i koliko ti je trebalo vremena da usavršiš te akrobacije? Salto. Sa fač. Antrenament mult, două ore pe zi. Toată ziua, două, trei ore pe zi, două, trei ore po danu, viejba, sama. Antrenament greu, zilnic. Mnogo, mnogo je teško, ali svaki dan po 2-3 sata viejba. Znači, moraš da vežbaš svaki dan i to tako godinama radiš, jel' tako? Jeste, jeste. Așa lucri ani. Da. Da, da. Non stop, toată vieța. Reci mi, molim te, da ti se dešavalo nekad, s obzirom da vi imate skoro svaki dan predstave, da si bolesna, da prosto ne možeš da izađeš, a očekuje te narod. Šta radiš onda? Sunt glav rădată că ești bolnavă, că nu poți să lucri, nu poți să faci absolut nimic. Chiar și bolnavă trebuie să lucrezi. Deci, în afară, dacă nu-ți rup nimica, dar dacă ai febră sau te doare ceva, faci categoric, lucrezi pentru publicul care vine. Iako ima temperaturu, iako e prehlađena i šta god da se desi, ona mora da bude na scenu. Bez obzira na sve. Koliko je opasno kada nisi fizički spremna da izađeš na scenu i da radiš to što radiš? Și cum faci? Cu ambiție și cu plăcere de ce fac. Ona skupi svoje snage i tako snaga joj sve govori. Nema veze s obzira. Bez obzira kada je bolesna, nebolesna, ona skupi svoje snage i ide. Čekaj, Dolly, reci mi, molim te, ali ti se dešavalo nekad da padneš, da se povrediš? A je picat vreodată, să-ți faci rău. De la 3 metri, dar am avut noroc și nu am pățit nimic. Este, pala je sa 3 metra jednom, ali, hvala Bogu, ništa se nije desilo. Ništa se nije desilo, malo je bilo to zeleno, ali prošlo je. Da li vi ovdje imate neki staž, da li vam se uplaćuje staž kao što bi trebalo da ide, jer ovo je posao kao i svaki drugi, jel tako? A već
Cum se spune când ești la birou și asta ești să poți, ca pentru pensie care se prime, cum se spune? Când ai... E pensie privată, ne-o plătim privată. Sau cum? Da, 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 e și pensie... nu poți să-ți faci ani, că am lucrat ani 30 de ani. Da. Da, se plătește particular. Deci plătești la pensie anual și se strâng ani și după aceea ești la pensie, la 45 artiști. Ne, oni rade privat, no, ali oni îți place eu svoje... Kako se kaže? Doprinose, to je tako. Mjesečno, odnosno godišnje. Godišnje i onda od 45 godina već ide sama u penziju. E pa to sam tela da pitam, pošto znam da balerine imaju beneficirani radni staž, znači njima je znači, do 45. godine dozvoljeno, je li tako, da se bave ovim poslom? Balerine. A u, numa până la 45 ani poate se lucre. Și după aia e... și mineri. Mineri, care sunt mineri? Mineri cei din mina, care lucrează în mina, care e viața tot periculoasă. Samo oni od 45 godina idu u penziju jer ovo je mnogo, mnogo teško i opasno. Da, da. Pa vidjela sam tvoju koleginicu koja se 43 godine ono radi nešto, na, nije trapez, nego ima i prosto neke... Prepati, penje se na nekim... Koncurka pa la susare, pa truštra, trakama. Ja te treba. Da, da, pe, da, e ambicije. E ambicije și e foarte greu la vârsta asta, sunt că să te menții și să faci lucruri de genul ăsta. Deci e foarte greu. Mnogo, mnogo e teško. O să lucrezi și până la 50 de ani, dar să ieși la pensie la 45. Da, mnogo je teško, oni inače izlaze sa 45 godina u penziju, ali mogu i dalje da nastave da rade u cirkusu. Do, jeste, do 50. Ako imaš, ako imaš snage i to, ako si spreman i dalje, oni idu dalje. Dok ili ne mogu, oni idu. Ti si se u cirkusu zaljubila, je li tako? Ti je jedan drugostitan cirkus. Da. Da, acum și asta am drăgostit de prietenul meu. Este sad prije 6 godina se zaljubila u svoga... Mo... Care lucrează cu mine, e fost gimnast. Momka, oni, rad, oni su radili zajedno i tako su se zaljubili jedan u drugog i dan danas... On je inače sa njom zajedno u toj trupi akrobatskoj, je li tako? Jeste, jeste. E sad reci mi ovako, ti si jako vitka, zgodna, prelepo izgledaš. Koliko kilograma može da se toleriše, znači za takvu tačku kao što ti izvodiš. Ješ svarte frumosa, aj un korp ekstraordinar. Câte kile trebuie să ai ca să poți să faci așa ce faci tu? Primul rând să-i spui că îi mulțumesc, că m-a frumoasă. Prvo e prvo, hvala puno, za to da e lijepa. Nu pot să zic, eu am acum 45 de kilograme. Ona ima sa 45 kila. Dar nu contează dacă ești puțin mai... să ai mai multe kile sau mai puțin. Deci nema to veze sa kilajom. Nema to veze sa kilajom, moraš ti da budeš spreman, da budeš svoj i uspiješ. Ali opet im je lakše da je prebacuju kada je lakše, jel tako? Da, kada je lakše, jeste. 45-50 kilograma. A da li vodi računa o ishrani, jel postoji nešto što ne sme da jede, da li se odriče određenih? Jede sve. Jedeš sve. Pa otkri nam recept kako si tako vitka, molim te. Znači, dva sata u stvari, pretpostavljam dva sata vežbanja svakog dana je recept, jel tako? Fijekare zipač do zile, do ore, de antrenament. Și ce faci? Cum mănânci tot când areți așa? Păi înseamnă cam adverile, repede. Așa e organismul meu. Така вен јан организам јан. А реци ми, молим ти, твои родители јесу исто били акробате или нека друга тачка било у питању? Паринци тај, опосто таша, ка ти не. Да, да, ка ти порик, лукра па након дојени. Да, да, две године су радили, односно, она, овај, ка се она родила, његови родители су наставили још две године да раде, тако да ово иде од колено на колено, она је четврта. Și acum am preluat eu ștafeta de la tata. Sada e ostala samo ona, de njihove porodice, jer ovi su ostali kući, oni se već više ne bave sa tim, ona je jedina ostala. Nada se da će za dvije godine dobije bebu. Da će Bog, evo, držimo pesnice, super. Pa će njenu djecu da uče isto što i ona radi. A reci mi, molim te, tvoji roditelji koji sad žive u normalnim kućama, ne putuju više, kako su se navikli na takav život? Părinții tăi, pentru că stau acum unde stau, acasă, da. Cum s-au obișnuit acum să facă viața asta când erau la cercuri? Foarte greu, da, foarte greu. Mnogo, mnogo teșco. Mnogo teșco, jedva su se... Te cuprinde foarte mult și o îndrăgești foarte mult și este greu să... Mnogo, mnogo su patili, plakali, ali nisu imali drugog izbora bez da odustanu, jer nisu mogli više. Dar așa e viața, să mergem mai înainte. Ali tako je,
život ide dalje. Jel to uđe u krv, taj cirkuski način života prosto? Intransunđe. Da, Debora. Da, da. Da li ti je dosadilo ikad da recimo ponavljaš istu predstavu iz dana u dan? Se greo to atazivao sa vez, un pije kare zita ta čela šlukru, to ta čela šlukru. No, da vi ne ubiš minca. Ne, oni su se navikli, to je deo navika. I ovjeca normala. Navika, oni sad žive normalan život u cirkus, navikli su se. Ne uitam na film, facem curat, facem antrenament. Vježbaju, gledaju televiziju, spavaju, šetaju, imaju tu predstavu, eto ta dva sata. Ne pim bom, seara. Čak i šetaju uveče, tako da je za njih to normalno, normalan život. Znači, sve je organizovano. Reci mi, je li imaš da mi izdvojiš neku interesantni događaj, neke od kad si bila mala, recimo nešto što ti je ostalo u sećanju možda iz cirkusa, ne mora da biti vezano za tvoju tačku, ali uopšte nešto što te onako jeste ne možda zaboraviš. Jeste čevaka recoplakut, kada je fos mika, no musa jedin sta čecoplakucije. Da. Čepač tu. Da, da, da. Jeste čevaka recoplakucije kad širsa caduća minte. Da, am fos na Amerika, na Las Vegas. Bila u, Ita, u Ameriku, u Las Vegas. Și acolo mi-a plăcut cel mai mult. Acolo am făcut și școala, bineînțeles. I tamo je bila čak malo i u školu i to, tamo je viđala da, tačku super, najlepšu. Da, am de peste tot în globus, da. Najlepšu, najlepšu tačku je tamo viđala, sjeća se. Veoma, veoma dobro. Avantura non stop. Njihov život je avantura. Avantura. Da. Ja sam čula da postoje znači, škole za cirkuse u Francuskoj, Americi, Rusiji i tako dalje. Znači, otprilike takva neka škola bila da si pohađala. Jeste škola, to te... Norče cara, da. Norče cara, peste tot. Da. Da. Privata, bineînțeles, cu circul. Depinde dacă vii acasă, în România, în țara ta, faci acolo examene și după ce pleci. Dar treci clasa. Deci... Treći, je to la fel. Jeste, jeste, ima svud. Tako, isto kao u normalnu školu. Kad ideš prvi, drugi, treći razred, prolaziš tako i oni prolaze sa tim. Koji je bolji, naravno, prođe dalje. Ko nije, ostaje. Da li pamtiš neki događaj koji ti onako bio, da kažemo, strašan? Da se nešto desilo tokom možda putovanja ili tokom tog života u cirkusu, a da ti onako ostavilo onako baš traga na tebe? Ce rămasceva în minte că sunt întâmplat ceva de când a început cu circusul să lucre. E ceva frumos? Ceva rău, așa, copii ca cineva sau făcut cineva careva sau... Nici o amintire urâtă. Nema ništa, ništa ružno da se seća, nešto, sve joj je... Super bilo. Ja ću definitivno da pređem da radim u cirkus. Super je bilo, nije bilo nikakvih padova, nikakvih besetona što je pala 3 metara, ali hvala Bogu ništa se nije desilo. A šta je najlepše što ti se desilo? Nešto najlepše što možeš da izdvojiš? Čel maj frumos, kare posle spojka, ostane preko čel maj mult. Dekande raj mi kapu na kuma. Čoro masam memorijata. Tot Amerika. Znači akolo me preko... Samo Amerika. Samo Amerika. Tamo je bilo savršeno. Zašto si se uopšte vratila ovde kad ti tako bilo? Da če te im torz, dacă je fost așa de frumos? A fost jobu. Am lucrat 3 ani în Las Vegas și după ce am venit acasă și am plecat prin Hong Kong, prin Asia, peste tot. U Kinu, kako se kaže, Kinu. Kinu, u Croatiju. Da, am fost cu tatăl meu, am fost foarte mică. Italija? Și Italija, 3 ani. U Italiju je onda bila 3 godine i tako ona ide svud po svijetu. Za nju nema... A šta je bilo u Americi, kakav je taj cirkus bio i to, je li bilo mnogo kompleksnije od ovog ovde što vidimo? Što posto na Amerika šta de frumoso, posto mult mai frumos decât taiča. Aici este cirk, e altceva, e viața de cirk adevărată. Acolo a fost kazino, s-a lucrat total diferit. Tamo se, ođen je jedan, tamo je drugi. Tamo je mnogo, mnogo veći, mnogo ljepši, mnogo kulturniji. Ovo ođen je obični. Znači, isto kao obični život, ali tamo je mnogo, mnogo... Da, a što je normal, sad trebiš da će, a što je adeparat. Ovo ođen je normalan život, normalan cirkus. A ja prepostavljam da su tamo i te akrobacije bile mnogo teže, verovatno na mnogo težim spravama. A kolo fost maj greu. Da, da. I to si naučila? Imala je 7 godina kad je bila, tako da je bilo mnogo, mnogo teže, mnogo teže. To pamti. Da, la orice cirk unde am fost, a fost o aventură frumoasă, s-a terminat cu mine. Ali u cirkusu koji je bila, bilo je prelijepo, savršeno. I zašto si se baš odlučila za Monte Carlo? De ce ai venit cu Monte Carlo?
fix cu ei. Deci nu ai plecat. Poate bine cum vecin circusul mogla vișe. Am contractul acasă. Tatăl meu știe familia foarte bine, au lucrat. Njeno otac poznaje dobro ovu porodicu. I obećao im je da će nju kao njeno četvrto koljeno nju da pošalje. Eu aveam nevoie de lucru. Eu aveam nevoie la fel pentru circulor și eu așa ne-am înțeles. Eto, preko njenog oca to su dvije porodice koje su prijatelji od malena, se poznaju, sarađuju zajedno i nju su poslali i zato je ona pristala. Kada budeš imala bebu jednog dana, Bože zdravlje uskoro, kako ćeš da organizuješ onda svoj život? Kad se fi mama, ako ma repede, vinen celez, kum pač vjacata, kum lukriš? O să iau o fată în care mă va ajuta ce fac eu acum să facă ea și eu tot așa stau cu însărcinată, cu copil, cel puțin un an și pe mă lucrez. Neće da radi godinu dana, uzeće jednu njenu prijateljicu koja će da je mijenja godinu dana dok bude u drugom stanju i posle godinu dana ono će naravno da nastavi i uzeće ženu koja će da čuva bebu dok ona radi. Inače ona neće da ostavi svoj posao, ona nastavlja dokle može. Dokle može. Vesim solici pentru tot. Merge până când poți. Divno. Beba u ovako malom prostoru može da se podiže, jel? Pretpostavljam da je ona bila u tako malom prostoru podizena. Podskopilu, naša mik. A, nu, kumpărăm o caravană mai mare. Ne, ona će da kupi jedno veće za nju i za bebu, jer su njeni roditelji imali veću. Znači, ovo je njena prikolica baš, jel kako? Ovo je njena samo, eto, sad za sad da se može da spava i to. Inače, ona sad planira da kupi veću, da napravi porodicu, naravno, jer ovako okolnosti malo je za njih. Ja spuska i pucinasta. I Mikuz, da, vre se kumpere unu majmare. Divno si, Doli, šta da ti kažem, hvala ti puno. Hvala ti puno, sam od Cimljansk mult. I želim ti puno uspeha u daljem radu i naravno sljedeći put kad se vidimo, da vas vidimo u povećenom sastavu. Mult moroči, da ta trekote kad te vede, sa te vada ku kopi, ku familija, mare. Mnogo je drago. Ovdje smo sa Pati, ženom koja je, da kažemo, žena koja radi u vazduhu ili da kažemo žena koja radi sa trakama u vazduhu. E sad, ti ćeš nam, Pati, bolje objasniti šta je ono čime se ti baviš. Cosa fai? Qual è il tuo lavoro qua? Il mio lavoro sono i tessuti aerei e la magia. Nel posto è magica. Kod njih se zovu žena u vazduhu jer radi sa zavjesama što je nemoguće. Dobro, koliko je to teško i koliko ti treba vežbe da bi je odradila? Jer smo gledali jako i zahtevno izgleda. Kad te lukru faci pezi? Ora pezi, pentru che adesso sono 5 anni che faccio queste tessuti aerei. Ovo što sad ona trenutno radi, radi 5 godina, mnogo je teško, svaki dan vježba. Sa mnogo, mnogo, mnogo teškoćom, ali uspjeva. 5 godina znači radi? 5 godina. Si, tessuti aerei si. Ovo u vazduhu, da, 5 godina. A čekaj, reci mi, kakve su pripreme trebale da bi došla ti do te tačke? Šta si sve ti trebala da znaš, da radiš od akrobatskih tačaka? Kako zove bi pizonio per fare quelle... Molta forza. Mnogo snage, mnogo strpljenje. E volja di farlo. I naravno... Volje, je li tako? Snaga ta, znači... A odakle ideja to sa trakama, znači sa tim zavesama? Odakle ta ideja? Da dove avevi ideja per fare quello in... Perché io ho sempre lavorato numeri di forza, i volanti, i trapezio... Jer ona je radila ranije isto gore sa konopcima i to. I onda je rekla malo da promijeni. Vježbala je to sa zavijesama i onda... Una cosa che l'ho vista, mi je piaciuta i l'ho voluta fare. Viđela je i sviđala joj se i odlučila je to da radi. I ti onako visiš u vazduhu, par puta mi je onako stao, pravo da ti kažem, uplošila sam se da ne padneš, jer je ono delovalo stvarno... Kozitanta, volite te ja visto vasu. Vrlo opasno. Leja veva paura per non cadere, come fai?
Forza. È forza, poi anche perché io sono nata nel circo e non snaghe, ho... ona è rođena u cirkus, nema, uopšte se ne plaši, tako da... La paura è lontana. Plašanje je iza nje. Koliko, koliko vežbaš dnevno? Koliko ti treba sati, recimo, quanto da bi se pripremila? Quanto fai il giorno il... riscaldamento? Un'oretta. Jedan sat. Samo jedan sat? Da. Mm-hmm. A ti sad imaš koliko? 43 godine, ili tako? 43. 43. I koliko još ti smeš da radiš? Koliko je dozvoljeno? Znači, ovakav, ovakav rad, znači do koliko godina? Finché Dio mi dà la forza, io lo farò. Dokle joj Bog daje snage, ona ne odustaje. Znači, nema ono nekog nema ograničenja, ili tako? Da. Ti imaš dvoje dece, jel' tako? Aj, dvoje bambini. Si, dvoje figli. Da li ih obučavaš da rade isto što i ti? Anche loro fanno quello che fai tu. Si, uno è il giocoliere, mio figlio, e l'altro figlio è in Italia perché sta a scuola. Jedan je u školu trenutno, ali on isto se bavi time. Ima školu privatnu za to. Jedan, aha. Znači, postoji privatna... Sa njom. Aha. Da. Privatna škola za znači ona škola privata za cirkus, je l' tako? Znači quello altro che è Italia, cirkus che va. No, no, è scuola normale che sta a casa di famiglia. A to je škola za, familijarna škola. Znači ima neko koji podučava to, ali koji radi samo sa, za njihovu porodicu, za njihovu djecu, jer nisu samo njena djeca, već i od ovih ostalih. A znači i od ovih iz trupe, da, znači... Da. Kako se slažete u trupi? Da li ste baš onako kao jedna porodica? Siete come una famiglia tutti. Si, si, super, giù siamo quasi tutti famiglia. Vi litigate o qualcos'altro? Di tutto. Cose belle, cose più, un poco più brutte, però la famiglia va sempre d'accordo. Oni su jedna velika porodica koji uvijek se slažu. Ima tu pomale svađe i to, ali, ko svaku porodicu, ali... Mnogo, mnogo se vole i poštuju. A da li ti dosadi nekad da se budiš u kamionu, prosto da li bi htjela neku kuću sa finim krevetom, da li ti je nekad padalo na tome da promeniš život? Voj kraj kazan, on vivire così al campetto. No! No. Se, dovessi, se mi devo fermare, prendo la caravana, lo metto su un terreno e sto là. Kad završi da radi, ona će da uzme svoj kamp, da ga postavi na drugo mjesto i tu će znači, da živi. Znači ti ovo do njena, kraja planiraš da se baviš, kuća, da. Baviš tim. Znači to je toliko jako da kao neki gen koji vam je verovatno da, ono, da. Se prenosi. Kome on... Kome sam ga... Yes, yes. Divno. La casa je come una prigione. Ovo je za njih kao zatvor. Znači to je njihovo i znaju da znači, ne može znači ne možete da izdržite dugo na jednom porta, da fori. Kada si dugo na jednom mjestu jer te hvata nervoza quando sei tanto tempo al un paese sei nervosa ecco sì, yes non vedo l'ora di cambiare yes jedva čeka da promijeni da ide i nije vam teško to sklapanje rasklapanje selidba iz mjesta u mjesto nije vam teško faticoso. Per sì è normale faticoso normalno è teško quanto, è ali è questione di abitudine ali navikli su se od kako su djeca bili. Da li si se plašila kada si ostala u drugom stanju i putovali ste stalno za trudnoću, za porođaj? Pa ura, perché se ne siete andati dal paese, dal paese. Ne. Naturale. Ne, ništa, normalno. Jesu djeca rođena u bolnici ili na putu negde? Dove je nato i bambini? U ospedale o... No, no, in ospedale. Jeste u bolnici. Solo che il grande è nato nel Kuwait. Ovaj veliki u Kroaciju. Lavoravamo. Aha. Jer su radili tamo pa... Da li se dešavalo da se neka tvoja koleginica porodi prosto u, auto, u ovim kamionima? Jesu često kolike volte che una donna è nata al campetto o qualcosa del genere. Nella nostra famiglia no, però altri circhi sì, è successo. Che hanno voluto porodicu, partorire nelle carovane. U njihovu porodicu nikad, ali zna od ovih od ostalih cirkusa dobro. Da se dešavale takve stvari, prosto iz razloga što su oni to htjeli. Ne zato što nisu aha. Imali dže, nego to je njihov cilj bilo i... Znači da se sve to... dešava bukvalno u cirkusu, ili yes, tako? To je to. Je to. Ti si išla u školu dok si... Ne, da ta škola. Si 5 godina. Jeste, 5 godina. 5 godina, znači 5 razreda osnovne škole. Pošto je to kao obavezno i nastavila se i onda posle toga znači, tradiciju svojih roditelja, je li tako? Se stata cinquiani e dopo il lavorato. No, no, ogni, da noi, ogni paese che noi facciamo frequentiamo le scuole di ogni paese.
E come non è una scuola fissa. Oggi siamo qua, vado a scuola qua. Domani è un'altra piazza. Nije zbog toga, nego iz tog razloga što vas da su putovali, razumiješ, iz grada u grad i nije mogla to da škola ovamo, škola tamo. Tutte le scuole d'Italia. Znači, sve škole iz Italije, ona je bila 5 godina. Ništa, hvala vam puno i hvala tebi puno na odvojenom vremenu. Zavidim ti na toj slobodi i životu koji vodiš i želim ti još puno, puno uspešnih tačaka. Grazie. Odlazi cirkus iz našeg malog grada. Nadamo se da će nam se uskoro vratiti ponovo. Bila je ovo još jedna emisija, sasvim drugačije. Sljedeći utorak ponovo sa vama.